da ću savjesno obavljati dužnosti koje su mi povjerene. Skupština Brčko distrikta Bosne i Hercegovine održala je danas 13. vanrednu sjednicu na kojoj su članovi vlade položili zakletvu, među kojima i novi šefovi odjeljenja. Asmir Mojanović je novi šef odjeljenja za zdravstvo i ostale usluge. Senad Tufekčić, šef odjeljenja za stručne i administrativne poslove, dok je Suvad Mašić novi šef odjeljenja za prostorno planiranje i imovinsko-pravne poslove. Nakon ovog čina očekujemo i ubrzavanje rada, prije svega izvršne vlasti, kako bi se sustigle svi one teme, problemi koje treba rješavati i koje su se nagomilale u međuvremenu. Nakon vanredne, Skupština je nastavila 41. redovnu sjednicu na kojoj je trebala da razmatra informaciju u vezi s realizacijom projekta izgradnje glavnog transportnog cjevovoda Plazulje Potočari i pokretanju procedure dodatnog kreditnog zaduženja. Na jednoj od ranijih sjednica Skupštine imali već ovu tačku dnevnog reda, donijeli konkretan zaključak da se prije konačne odluke Skupštine o eventualnom zaduženju poslanici pa i cjelokupna javnost upozna sa svim detaljima vezanim za ovaj projekat, da se otklone određene nedoumice, primjedbe i slično što se moglo čuti u nekim ranijim diskusijama i izjavama. I u tom smislu je traženo da ovoj sjednici prisustvuje konsultant, odnosno projektant koji bi dao kvalitetne odgovore na postavljena pitanja. Kako taj nije obezbeđen, dakle prisustvo tih lica, onda je bilo logično da gradonačelnik i odloži ili povuče ovu tačku dok se ne steknu uslovi za njeno ponovno razmatranje. Skupština je prihvatila izvještaj o radu Upravnog odbora JZU Brčko, kao izvještaj Kancelarije za reviziju javne uprave i institucija u distriktu.